5 stvari.
ubije vjernika. Muta'amida namjerno. Snijet onda ga ubije. Kaže uzvišeni, kakva je nagrada toga? Fajazauhu jahannam. On će biti u jahannamu. Jaza jeste nagrada. Sodno djelima. Ili kazna. Allah dželle šanuhu spominje ovdje kao riječ jaza, nagrada, odnosno istihzaen. Što bi rekli mi, dajući do znanja koliko je ta stvar nevrijedna. Ubiješ mu'mina, nagrada ti je šta? Jahannam. Jedna stvar. Zatim kaže, khaliden fiha, druga stvar, u kojem će vječno ostati. Vječno ostati. Što znači, nikada iz njega izaći neće. Je li samo to? وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ I taj je zaslužio, jel Allah Đelešanu će se na njega da rasrdi. I sveđba Allahu Đelešanu je nad njim. Dok je živ na dunjaluku i dok je na ahiretu. وَلَعْنَهُ I prokleo ga je. وَأَعَدَّ لَهُ I pripremio mu je. عَذَابًا عَظِيمًا Žestoku patnju i kaznu. Pet stvari za onoga ko ubije koga? Jednog vjernika. Shodno shvatanje ovoga ajeta, vaj, odnosno kako je spoljašnje značenje ajeta, ubica vjernika će biti šta? Zauvijek u džehennemu, jel' tako? Što znači da je to djelo čega? Kufra ili ne? Kufra. Biće zauvijek u džehennemu znači nevjernik, jer nevjernici će biti u džehennemu zauvijek i munafici. Dakle, bez ikakve sumnje, ajet je zaista težak. Stoga su Haridžije naravno po ovom ajetu ubistvo mu'mina smatrali šta kufram ili ne? Kufram. Jer spoljašnje značenje ajeta na to utječe. Mi smo rekli, braćo moja draga, možda nismo na prošlom drsu, ali kroz naša druženja smo često govorili. Da kur'anske ajete i njihova tumačenja vraćamo kome da ih tumači? Jel bosanskim dajama ili selefu? Učenjacima selefa. Odnosno, rekli smo da se Kur'an prvo tumači Kur'anom. Ajet nejasan, tražimo da li u Kur'anu ima nešto što pojašnjava ovu nejasnoću. Nemaju u Kur'anu, tražimo ima li hadith, vjerodostojan koji pojašnjava ovu nejasnoću. Nema ga. Tražimo je neko od ashaba rekao po ovoj nejasnoći nešto da je pojasnio. Nema je. Tražimo koji od učenjaka tabi'ija, poput Mujahida, ili Hasana al-Basrija, ili Dahaka i ostali, rekao nešto po ovom ajetu. Ne nađemo tu da vraćamo se na imame ummeta nakon prvi ti tri generacije što bi rekli. Koji su govorili o tome, pa tek onda kažemo svijetu, ha, taj ajet znači to i to. I to je rekao taj i taj, sa vjerodostojnim lancima, naravno. Dobro. Mi vraćamo sad tefsir ovog ajeta kome? Ibn Abbas. Ko je Ibn Abbas? Ibn Abbas je Amir iš Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zato je ga Allahov poslanik alaihi salatu wa salam učio dovu da ga Allah dželle šanuhu poduči šta? Te'vilu kitab. Jeli? Tefsiru i tumačenju Allahove knjige Kur'ana. A dova Allahov poslanika alejhi salatu vesselam je primljena ili nije primljena kod Allaha? Primljena. Sjećam se po Ishaqa al-Huvejnija, jednog od egiptovskih učenjaka u hadithu, u fiqhu, u jeziku. Kada gledate, kao da gledate prvu generaciju muslimana. Nisam vidio ljepšeg učenjaka u hadithu. Kaže, dok je bio zatvoren. Bio sam, kaže, čeli sa onima koji tekfire, kaže muslimane.
Pa sa sanima, kaže, raspredao ovo rivajet Ibn Abbasa, gdje on kamo kaže, kufrun dune kufri. Gdje on kaže, vjerodostojno je, kaže, nije vjerodostojan, tamo vamo gore dole. Pa kaže, složili smo se na tome, jer nema i dokaza, da je to vjerodostojan rivajet. Pa ja njima kažem, pa dobro ljudi moji, pa zar ne znate da Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, naučio dovu ili činio dovu za Ibn Abbasa, da ga Allah Đelešanu poduči tumačenje knjige. Pa mi se kaže jedan od njih javna pa kaže kako ti znaš da je, kaže, dova Allahu poslanika, kaže, ta primjena kod Allaha. Kaže, kad je to izrekao, oni njegove kolege, znaš, kaže, uzdjeli su ga pa se ga zavodeš u povuk gdje mu sjeti. Tako ti je to. Neznalice. Neznalice do te mjere da se osramoti. I uvijek se osramoti kod učenih ljudi. Mi vraćamo ovaj sada tumačenje ovoga ajeta koga, vraćamo ga nekada, vraci. Pa ćete vidjeti kako još više padamo. Još više padamo, idemo u dolari, kako budemo tako to uradili. I ne budemo znali ispravno tumačenje tada ovog knjiga. Navodi Ibn Mađe u svome sunenu. Vi znate kako Ibn Mađe? Jedan od autora, 6 zbirki kod Ehli Sunneta wal Džemata koja su priznane. Temelj! Navodi u svome sunenu poglavlju, kaže, babu, hel, li katili mu'mini teube. Da li, kaže poglavlje, da li za onoga koji ubije mu'mina vjernika ima teube ili nema? Hel! Zatim navodi rivajet i kaže, haddethena Muhammed ibn Sabbah, qal haddethena Sufjan ibn Ujehne, an Ammar ad-Duhani, عن سالم ابن أبي جعد قال سئل ابن عباس هو من أنس بن سلاسة دكاجي من ماجه بريتش ولا مكاجي محمد ابن صباح كونيز نام راتش هو تماتيكو هذا بيتش تشوف داية دوجة بابنة سنمبر ما شاء الله يتا اليوم تجي درس ما شاء الله. Braćo moja, kad se vraćate na knjige islamskih učenjaka prvih generacija, ali tamo nisu govorili ko je Muhammed ibn Sabbah, nisu oni tebi govorili, on povjerili, nije povjerili, su bili učenjaci. Niti je bilo knjiga sa tahkikima, dole sa verifikacijama. Jel taj hadis je vjerodostojan, nije vjerodostojan, što je, su bili učenjaci umeta. Danas je neophodno da moraš poznavati učenje. Međutim, matematika je, braćo moja, dajna matematika. Teška. Upitaj sad nekoga po ovome lancu prenosilaca, ja sam ubijeđen 95 ili 9% bosanskih daja. Pojma nema. Muhammed ibn Sabbah, kako navodi se u Džehlu wa Ta'diru, od Abdurrahman ibn Abi Hatima, kaže za njega, Abu Zur'a Terazi, kaže, thiqa, povjerljivi prenosilac. Odon kaže, haddethena Sufjan ibn Ujejne. Ko je Sufjan ibn Ujejne? Hafiz umeta, u hadithu, nema nad njim što bi rekli. Kaže Sufjan ibn Ujejne, an Ammar ad-Duhani. Ammar ad-Duhani je braćo potpuno povjerljiv i prenosa fiqa kod svih učenjaka džera i ta'dila. Što znači, do sada imamo sve povjerljive prenosioce, tako? I kaže Ammar ad-Duhani, an Salim ibn Abi Džadi. Salim ibn Abi Džad jeste potpuno povjerljiv i prenosa kod svih učenjaka hadithi nauke. Što znači da ovaj lanas nosilaca kakav? Vjerodostojan. Kaže, znači Salimo je kaže, su'ile Ibn Abbas, bio sam znači prisutan kada Ibn Abbas upitao čemu. Ammen qatala mu'minan muta'ammida. O onome kaže koji ubije vjernika namjerno. S namjerom. Pa kaže, pita, thumme tabe. A zatim se nakon što ubio vjernika kaže pokaje. Wa amana wa amila saliha i postane vjernik kako treba i radi dobra djela. Thumma ihtada i postane od onih koji su šta? Upućeni. Ubio vjernika. Pokajao se Allahu dželešanu. Postao potpuni vjernik. I od onih koji rade dobra djela. A zatim kaže thumma ihtada i postane od onih koji su kaže šta? Potpuno na upućeni. Na upućenoj stazi potpuni. Vjernik.
Mi što smo učili od akide i to kažemo onda šta? Alhamdulillah, tak? Međutim, kaže Ibn Abbas, Wejhahu! Teško kaže njemu. Fa enna lehu el huda. Kaže, kako da za njega, kaže, bude pravi put? U rivajetu Muhammed ibn Jarira. Ko je Muhammed ibn Jarir? Znam ko od vas. Tabari. Znate ko je Tabari? Znate ko je Tabari? Imam Tabari, Muhammed ibn Jarir. Koji je napisao na svoj čuveni tefsir. On kaže u svome tefsiru, u trećem tomu, tamo kada navodi ovaj rivajet, u našog ajeta, navodi ovaj rivajet i zatim ima dodatak, kaže, thumme tabe. Vahteda. Odnosno, gdje kaže vamo, enna lehu teuba vel huda. Kaže, kako da za njega ima pokajanja i upute. Što znači šta kod Ibn Abbasa takav je šta? Ne ima za njega ni teube, ni upute. Što znači šta? Zove džehennem. Jel tako ili je tako? Kaže dalje, lekad sami'tu nebijekum. Ja sam zaista, kaže, čuo vašeg poslanika, ali srako sram da kaže. Jedivu el qatilu wal maqtulu yawm al qiyamati. Doći će ubica mumina i ubijeni na sudnjem danu. Mutaalliqu bi ra'si sahibihi. Kaže, gdje će se objesiti ovaj ubijeni za glavu njegovog sahiba ono koji ga ubio. I reći, Rabbi, sel hu lima katereni. Pitaj ga zašto me kaže ubio. Pitaj ga zašto me ubio. Zatim kaže Ibn Abbas, Wallahi, lekad enzeleha Allahu azza wa jalla ala nabijikum, tako mi Allaha, Allah jalla šanu, je ovaj ajet objavio vašem poslaniku, thumme ma. Thumme ma. Ovo znači sada negacija. Nezahaha ba'de dhalik. A zatim kaže, nije derogirao Allah jalla šanu ovaj ajet nakon što ga je kaže objavio. Ili thumme ma nesaha ba'de ma nzeleha. Ili u rivajetu nije znači derogirao ovaj ajet nakon njegove objave. Što znači na vas smatra da onaj gubio mu'mina šta? Za ovaj džehennemska vatra i za njega nema teube. Jel tako braćo? Ako samo ovo uzmiš, zdravo za gotovo, nema ti nego šta? Badale ti stramputica. Ako si našao ovaj podatak, čitao si ovaj ajet, našao si rivajet od Ibn Abbasa, gotovo zavutuo si skroz. Međutim, mi kažemo, zar ne navod ima Buhari u svome sahihu, ima Muslim i ostali? O ovome koji je ubio 99 duša. Je li tako? Pa je otišao da pita ima za njega tebe, pa su uputili ka jednome pobožnjaku, što bi rekli mi. Onom koji je činio ibadet Allahu Dželešanu. Pa je upitala za mene teba, kaže, nema pa, kaže, ubio ga, kaže, ekmele bihi mija. I uputponio, kaže, stotinu sa njim. Stotinu. Sto duša ubio. Pa je ponovo pitao, raspitivao se, pa ga uputili učenjaku, ima za mene teube i ima, pa ga uputio. I rekao mu da napusti to selo ili pokrin, da se uputi u selo gdje su vjernici i tako dalje, pa mu umlo poznati li vajat. Ali ovdje vidimo šta? Da za 99 ili stotinu duša vidimo da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio da imate obje ili imate obje. A vamo, ako uzmemo rivajet na basa za jednoga šta, imate obje ili nema kod imate obje. Zbog čega? Jer se može dogoditi da ashab nije čuo ono što su drugi prenijeli. Nije bio prisutan. Nisu pokupili svo znanje od Allaha poslanika alejhi ve sellem. I ako ne budeš imao znanje o određenom pitanju u potpunosti, začas se možemo priznati da padneš. Hajde samo to! Bitno je, braćo moja draga, između ostaloga, takozvani el istinbatu, ili izvlačenje propisa iz ajeta. Ti pamtiš ajet, ali ti nikad nema da padne na pamet. Ili ne možeš da uvršiš detalj u pogled i iz njega izvučeš propis. Jer ćemo odmah raz drugi, ajde kaže Allah Želešanu, inna Allahe, la yagfiru en yushrike bih. Wa yagfiru ma dune zalike li men yasha.
Allah zaista neće oprostiti da mu se širk čini. A yushrike bihi. Wa yaghfiru ma duna zalika, oprostit će ono što je mimo toga, odnosno ono što je ispod širka, limen yasha, kome bude htio. S ovom ajetu, ovaj ajet koji govori o onome ko ubije, znači vjernika mutamina, šta? Derogiran. Ne mene se radi po njemu. Da onaj ko ubije mu'mina vjernika namjerno da će biti zauvijek u džehennemu, jer ovaj ajet kaže da će biti zauvijek u džehennemu ko? Samo onaj koji bude Allahu dželešanu širka učinio. I opet kod ehli sunneta vel džemata, šta? A ako se pokaje prije smrti, opet šta? Allah te bareke ve taala prima te ubije. Čak i za to. Hadijska nauka je zahtjevna nauka. Naime, neki dan mi je došao jedan galon meda i na njemu naljepka gdje piše, kaže, a reka bilježi Hakim ibn Mađe da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: držite se dva lijeka, Kur'ana i meda. I zatim kaže Hakim da je hadis sahih i kaže sa njim se složio Hafiz Zahebi. Ovako, otprilike, ja sam samo vidio okom. Mnogi od vas, naravno, niko neće prstom mrgnuti. Uraću, tako je. Međutim, kod mene tu onaj, na to ima opaska. Zbog čega? To je tako, braćo, prozirno, da je to poznato samo učenjacima po pitanju haditha. Naime, Ibn Mađe zaista bilježi ovaj hadith. Kao merfu, što bi rekli mi, kao riječ Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, u samom senedu se nalazi Ebu Ishaq, koji je bio karakterisan kao modelis i on odolazi sa an, tako zvanom an, što uključe našta na tedlis. Na tedlis. A mi smo učili, ako se sjećate, ako su lancu prenosilaca nalazi modelis i dođe sa ovom česticom an, od, da taj hadis odma šta? Sahih ili da'if? Da'if, slab. Slab. A tamo kaže, se navode vjerodostojan. Ovo je jedna stvar. Druga stvar, kaže, bilježi ga i Hakim. Bilježi ga i Hakim u stabilu. Međutim, Hakim ga bilježi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kako kaže Hakim ibn Hadžar al-Fethu. Međutim, bilježi ga ovdje kao riječ Ibn Mas'uda. Ovo je možda teško za vas. Znači, vakfu, odnosno kao govor Ibn Mas'uda, ne kao govor ovog poslanika, ali sratu wassalam. Ako bi rekao je Abdullah ibn Mas'ud, pa navede taj govor, kaže mu tačno. A da kažeš neko novo poslanika, ali sratu wassalam, jok, jer je hadis da'if, salam sam prenosila to do Allah poslanika, ali sratu wassalam, slab. Do Ibn Mas'uda, vjerodostojan. Ima nešto što se u hadijskoj nauci zove refu'u wal waqfu. Refu'u, šta je refu'u? Ono što je rekao Allahu poslanik, ali sratu wassalam. Lanas prenosilaca do Allahu poslanika, ali sratu wassalam. El waqfu, ono što je zastalo na kome? Na ashabu. Kao riječ je ashaba, a ne kao riječ je Allahu poslanika, ali sratu wassalam. A on napisao ili piše tamo, rekao je Allah poslanik, tako zvani džezmi, uvjerenje 100%. Zbog čega? Ovo me vraća, odmah vraća, kada se tamo govori u knjigama hadijske nauke, u poglavljima izmišljenih haditha, ili zbog čega su ljudi izmišljali hadithe. Pa bi kada čak zbog trgovine ga znam izmisliti. Zbog trgovine. Wallahi. Pa jedan izmislio hadis o patliđanu, pa kaže, rekao je Allahom poslanik alejhi salatu wasalam, patliđan je, kaže, lijek od svake bolesti. Jer je uzgajao i prodavao patliđane. Ne do Allah ako je ovo upitan. Da nije ovo upitan,
moraš voditi računa jer vjerodostojno nije vjerodostojno. Jer si stavio da je to rekao Allahu poslanik ali sva to sam. Jedna stvar, druga stvar, ako oni se vraćaju nas danas u sudopjeri, nadu se negdje u zavašenom prostoru i tako dalje. Stoga mora se braćo znati za tebe ili za mene ili za onog da živiš, mora se znati iska nauka. A kamo li tek da sjedeš i da govoriš? Kamo li tek da sjedeš i da govoriš? Kaže subhanahu wa ta'ala, drugi ajet koji stiče malo što sad nadali, الَّذِينَ يَأْكُلُونَ الْرِبَا Oni koji jedu kamatu. لَا يَقُومُونَ إِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذِي يَتَخَبَّتُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِ Neće se na sudnjem danu podići iz mrtvila, bio si mrtva pa tamo Đelešanu živio morati biti suđenje. Osim kao onaj koji je šeitan udario, izludio. ذَلِكَ بِيَنَّهُمْ قَالُوا إِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا I to zbog čega? Zato što su govorili da je trgovina isto što je kamata. Danas imate hađije, hađije. Na kamat, na banci ima otvorene račune od Sarajeva do Beča i šalje gore. Hađije. Hrane se kamatom, izjedaju kamatom i voze kamatom. I kažu nema tu spornosti. I Allah Đelešanu je opisao slučaj takve. Zašto kaže će biti ovo stanje tako? Zato što su govorili im ne menbeju mjetnu riba. I Allah Đelešanu odmah to pobije kaže vahallu allahu beju vahallu na riba, a Allah Đelešanu je trgovinu učio halalom. Trgovinu halalom. Vahallu na riba, a kamar su haramu i gotovo. Zatim kaže فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِدَةُ مَوْ رَبِهِ فَنْدَهَ فَلَهُ مَسَلَفْ Ako me dođe mev'idha, vi ste čuli, kaže vazni, čuo sam dobar vazni, mev'idha. Kaže Allah Žešanu, ko me dođe mev'idha, ko me dođe vazni, dokaz da je postala kamata haramom, fenteha, i odmah prestane, felehuma selef. Pripadam ono što je bilo prethodno. Što si uradio, uradio si, nisi znao. Došlo ti je, gotovo. Zatim kaže وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ A njegovo stanje pripada Allahu جَلَّ شَانُ وَمِنْ عَادَ فَوْلَيْكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ Ako se bude vratio, ha, čemu sad? Pojasnit ćemo. وَمِنْ عَادَ فَوْلَيْكَ أَصْحَابُ النَّارِ To su onda pravi stanovnici vatre هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ koji će vječno u njoj ostati. Za uvijek. Razumijevanje ovoga ajeta na spoljašnost jeste da onaj koji bude se nakon upozorenja da je kamata haram ponovo vratio kamati da će takav biti gdje? Zauvijek u džehennemskoj vatri. Je li tako? Imam Kurtubi u svome tefsiru u trećem tomu navodi po pitanju ovoga ajeta kaže a rekao je Sufjan Seuri u tumačenju riječi وَمَنْ عَادَ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ عَادَ ko se bude vratio na govor إِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا da je trgovina jednaka kamati bit će za ovog džehennemskog vatre. Vidite. Dođe čovjek kaže šta vam, trgovina je ko kamata, isto je to. Gotovo je. Ko se bude vratio, pozorio si ga, pojasnio si, opet se vrati na ovom, umre na tome. Dakle, ajet se mora vraćati na razum islamski učenjak. Kaže između ostaloga Ebu Hasan al-Hanefi ili poznat, opće poznat kao imam Sindi, možda ste čuli za njega vjerovatno, u tumačenju Ibn Mađinog Sunena u trećem tomu. U ovome hadithu kojeg smo malo prije spomenuli, rivajet od Ibn Abbasa, gdje kaže tamo Ibn Abbas kad govori tamo o onome ajetu gdje Allah Đelešanu kaže ko ubije vjernika namjerno, taj će biti zauvijek u džehennemu i tako dalje, kaže vanjsko značenje ovog haditha ili ovoga govora Ibn Abbasa jeste da onaj koji ubije vjernika namjerno jeste da je zauvijek u džehennemu. I na ovome padaju oni koji uzmaju spoljašno značenje ajeta ili haditha i ne vraćaju tu učenjaci.
Govorili smo također sad koliko je važno poznavati hadijsku nauku. I s ovim ćemo da završimo, ali ćemo malo potrajati. Jer des treba da bude 45 minuta, najviše 50 prilike. Zbog koncentracije i pažnje i tako da. Jedan od islamskih učenjaka, braćo, šejh Islam ibn Tejmije, je napisao jedno djelo koje zove Sarivu Meslul. Evo ga ovdje. Sarivu el Meslul. Gdje on tamo pojašnjava čitava knjiga o onome ko opsuje poslanika i tako dalje. Ili se vrijeđa poslanik ili pogodno se govori za njegove žene i tako dalje. I naslovio je tamo jedno poglavlje koje govori o tome kako je stanje onoga koji slaže na poslanika alejhi salam. Koji slaže na Allahu poslanika alejhi salatu wasalam. I zatim spominje tamo razilaženje islamskih učenjaka. I kaže da je rekao Ebu Muhammed el-Džuvejni, čuveni šafijski učenjak, da onaj koji slaže na Allahu poslanika namjerno jeste šta? Nevjernik. A kaže Bulfadl el-Hendani, da onaj koji slaže na Allahu poslanika i novotar, i oni koji podmeću hadife, novotari kaže, i oni koji lažu na Allahu poslanika i koji podmeće hadife i tako dalje, njihovo stanje, kaže, jeste teže od mulhida. Mulhidi su, braćo, ateisti, inovirci. Njihovo stanje, kaže, teže od mulhida. Zato kaže što ovi, ko bima muslimani, koji izmišljaju hadite na Allahu poslanika, ali je sr. Salam, lažu na njega, ruše, kaže, islam iznutra. A mulhidi su, kaže, oni koji ruše islam sa vane. Lijep govor, jel? Jel tako? Prelijep. Jel tako, braćo? Zakačiš se ko riba za ulicu. Ako bi ovo prihvatio ovako kao što jeste. Da su oni gobi mulhid, da mulhid je nevjernik. U Allaha za ođer. I on će biti u džahennemu. Ako ne bude se pokaja, Allah je šal ispod listinu. Ovdje kaže, Ebu al-Fadl al-Hamdani kaže da su oni gori novotari. I oni koji lažu na Allaha poslanika su kaže gori od mulhida. Što znači, takvi će biti gdje za uvijek? U džehennemu. Zbog čega? Zbog toga što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je mutavatir. Mutavatir, šta je mutavatir? Učili smo to. Ha? Nema sumnje. Nema sumnje u neispravnost toga. Nema sumnje. Nega prenosi veliki broj ashaba i u generacije nakon njih i tako dalje. Nemoguće da bude laž. Nemoguće. Jer je Kur'an mutavatir. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, laž na mene nije kao laž na nekoga od vas. Da neko slaže na Allah poslanika znači nije kao da slaže na nekoga od vas. فَمَنْ كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَوَّأَ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ. I ko bude na mene namjerno slagao, kaže neka sebi pleć pripremi mjesto od vatri. Mi znamo da kod ehli sunneta vel džemaata, braćo, dobro otvorite oči. Laž jeste od velikih grijeha. Da kaže čovjek slaže na ovoga, grijeh. Od velikih grijeha. Ali slagati na Allahu poslanika alejhi salatu vesselam je grijeh veći. A kakav je to grijeh? Kaže Ebu Muhammed el-Džuvejni kufr, nevjerstvo. I Ebu Fadl kaže da je to šta? Nevjerstvo. Ko slaže na Allahu poslanika namjerno, izlazi iz vjere. Međutim, braćo moja draga, mora se ovdje biti obavezno. Jedan od islamskih učenjaka, Ebu al-Wefa, je napisao djelo koje se zove El-Keshful Hafif Amen Rumije bi Vatari el-Hadif. Ili imenik oni koji su slagali na Allahu poslanika alejhi salatu vesselam.
knjiga biografije onih koji su slagali na Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. To su bili kompjuteri. Kompjuteri. Nađe hadith, otkrije laž, koga je slagao, nađe se. Sve se nađe. Učenjaci haditha su bili, braćo, kompjuteri. I sabro je unutra 880 imena. Evo uvijek. 880 čega, ako bi uzeli ovo zdravo za gotovo što smo nali čega, 880 nevjernika, jel' tako? 880, ovo braćo djelo, Allah zna li malo kuposti. Allah zna. Osim onih koji se možda pravi puno hadijsku malo, možda. Da Belaj bude veći, ovdje braćo se nalaze biografije od kojih bilježe četvorica imama Sunina. Ibn Mađe, Tirmidhi, Ebu Davud i Nesavi. Četvorica imama Sunina bilježe hadite od onih koji su lagali Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Po složenom mišljenju islamskih učenjaka, od onoga koji je slagao na Allahu poslanika ne smije se uzimati hadith. Ne uzima se hadith, ma makar nakon toga se ne uzima se više. Po ovom govoru, Džuvejnija je bol fabula, takav je nevjernik, a po iđmaju sam slučenjaka nije dozvolo nevjernika uzeti hadith. Kako je moguće da četvorica imama umeta ili sunata vel džemaata u svojim sunanima navode hadithe preko lažova? Ako uzmemo zdravo za gotovo, ko što mnogi uzimaju, rušimo sami sebi šta? Sunnet. Ili drugi tešri zakonodavstvo uzeti sunata vel džemaata. Jer smo neznalice. Da Belaj bude veći, naprotiv, tu su i nekoliko njih, koji sam ja našao, od kojih bilježi Buhari i Muslim u svome sahihu, koji su kod islamskih učenjaka džerha i ta'dila okarakterisani kao lažovi. Opet shodno ovome što smo naprije navali i ono što neki zastupaju, naši sahihi braćo su odmah između ostalog Buhari i Muslima. Muta sad reža žena. Što znači rušimo sami sebi šta tešri zakonodavstvo, odnosno sunnet. Rušimo ehlu sunnet od džemaat. Zbog čega je smo neznalice? Između ostalog, unutra je biografija Ismail ibn Abi Ways. Od njega bilježe šestorice, i Buhari, i Muslim. I Tirmidhi, i Ibn Mađe, i Abu Dawud, i Nesai, i ostali koji spominje i Hafid ibn Hajar u tehdib, u prvom tom, i navodi tamo govor islamskih učenjaka da je bio lažov. Kaže, znao bi, kaže, vidjeti kod Medine, da se kaže, Ehlul Medina, kaže, spori oko nečoga. Ja bi, kaže, došao ime su hadis, kaže, da to rašisti. To znači takav je šta, subhanallah i nalim. Međutim, šehhul islam ibn Tajmije u ovoj tematici prilazi naučno. Shodno učenjacima ehli sunneta vel džemaata. I kaže, ko slaže na Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, da mu je on nešto rekao pa on okrene. Znači čuo, vidio, bio živ. Rekao mu je on dođe, kaže, rekao mi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme to i to, a nije mu rekao, kaže, takav postaje nevjernik. Međutim, onaj koji prenosi nešto, izmisli hadis, a nije čuo Allahov poslanika, prenio nešto, izmislio ga, takav, kaže, ne biva nevjernikom još uvijek. I onaj, kaže, koji dođe, niti prenosi, nego samo kaže, rekao Allahov poslanika, ali je svatko sram, a nije rekao. Isto tako Ibn Tajmije ga ne smije. Znači, kod njega je samo onaj šta, koji je čuo Allahov poslanika, bio živo neko vrijeme, međutim, dođe skupini ljudi kaže, rekao je Allahu poslanik, to je to, da ja mogu to dođe ovaj. I navodi tamo pari vajeta po tom pitanju. Takav je kod njega šta? Nevjernik. Dočim kod ovih ostali je pitlice šta se znači. Odmah svaki koji nešto slaže, gotovo je. Dakle, mora se biti oprezno po ovome pitanju. I na kraju samo, da bi daja i islamski učenjak sačuvao se grešaka i padova koji mogu biti katastrofalni.
u jednom od slabih rivajeta koji bilježi Bejhaqi, slab rivajet. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, čuvajte se greške učenjaka. Čuvajte se greške učenjaka. Međutim, u govoru koji je došao vjerodostojno od ashaba sa vjerodostojnim lancima prenosilaca, navodi se da su i ovo oni govorili. Da greška učenjaka može biti katastrofalna. Zbog čega? Jer se za tom greškom povede masa svijeta. Jer svijet smatra učenjak ne može pogriješiti. A ti kao onaj koji nemaš znanja, slijediš ga onoga što je pogriješio. Ne znaš prepoznati greške. Pa radiš ono što nema osnovu u šarijetu. Stoga da bi se insan sačuvao, pogotovo onaj koji radi na davi i širenju Allahu dželešanu vjeri i govoru Allahu vjeri, mora braćo poznavati ba ono na čemu su se islamski učenjaci ujedinili, takozvani el-iđma'u. I ono na čemu su se islamski učenjaci razišli, el-ihtilafu. Ovo ako ne bude poznavao dobro, reći će i uradit će nešto na čem nije recimo iđma'u. Ili suprotno iđma'u. Stoga je neophodno da znade ono na čemu se zujedinili. Da sebe sačuva, da neće reći nešto i uraditi na čemu nema jedinog mišljenja, sjedinjenja. Ili ono što se suprostavlja ili razilaženje kod islamske učenja. Zato kad bi islamski učenjaci govorili o onome koji nosi fetve, a rekli su neophodno je da poznaje konsenzus islamske učenjaka ili ashaba i da poznaje na ono na čemu se islamske učenjaci razjedinili. Pa bi rekli islamski učenjaci, men kethure ilmuhu kalle inkaru. Kod koga se znanje povećava, svaki dan sve više, kalle inkaruhu, kada sve mu je manje da nešto negira. Zbog čega? Jer nađe tamo govore da su imam umeta potom pitanje rekli određen govor, a ti si prethodno to sve srušio. Pa nakon neko ti opozit, pa čovječe, to je već neko ima umet, a potom pita se to može raditi tako. A ti su zabranio. Ko si ti? Spam imam umet. Zato neka bude jezik pod zubima. Ja sam vam dobio sad da pokažem nekoliko dijela. Evo ovo je prvo, el-iđma'u zove se. Jedinstvena mišljenja četvorice imama Meteba. Četiri imama Meteba i njihovi govori gdje su oni jedinili. I vidite ovo iz rukopisu. Ovo drugo djelo zove se El-Ihtilafu el-Ulema, koji je napisao u Bekr el-Mervati, braćo moja draga, 294. godine po Hidžri. I vidite, ono je rukopis iz rukopisa izvođa. Meni je ovo dao jedan iz Ruskih republika tamo, pare mi za ovo djelo dao, jer ga ne možete naći. Ne treba. Ovo drugo djelo zove se El-Iđma'u od Nesajburu. El-Iđma'u, evo mi vidi, Nesajburu. Jedinstvena mišljenja islamske učenjaka gdje se ono jedinu na meselama. I ovo ovdje, o njemu ćemo govoriti kasnije, jeste Ihtilafu el-Fuqaha od imama Taberija. Ili razilaženje islamskih pravnika. Da bi insan kao daja bio uspješan i znao graditi osnove ili temelje u zajednici gdje živi i džemat koji podučava, mora dobro da razradi sva ova pitanja. Da mu se neće okliznuti ispod noge i reći donijeti fetvu koju niko dotad nije donio. A što si ti odšao dalalet, ljudi će te slijediti u tome i oni će za tobom. Nećeš ni ti znat, niti oni za tobom. Dokle god se ne bude pojavio, neko ko će negirati. Zato bilježi imam u Tabarani sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Abdullah ibn Mas'ud rekao i ovo je Omer u rivajetu od Omera isto tako, neprestano će ljudi biti na dobru. Dokle god budu, znači, ovako dolazi rivajet. Omerov govor kaže, propašće ljudi
kada se budu pojavili mladići, mladi, da kada, silari, i govoriti o vjeri, a tome budu se suprotstavljali veliki, odnosno, činjaci me u ovom pitanju, tri komentara, ali jedan od njih jeste kad se budu pojavili oni koji imaju malo znanja. I budu ljudima govorili, tumačili propise, a njima se suprotstave najučeniji ljudi koji žive sa njima i kažu, pogriješio je, opozorava, ne slijedi, greška mu je tude, greška mu je tude. Propašće, kaže ljudi tada. Kad budu se pojavili učenjaci i kada učenjaci budu negirali onima koji govore o islamu, a tek se pojavili i malo znanja imaju, i kad budu negirali njihove govore, a bude se to slijedilo, tada će ljudi da propadne. I svi čovjek govoru, imao, Abdullah ibn Mas'uda, i ovo bilježi vam Tabarani, i bilježi među ostaloga, Hafid ibn Abdulber, u džamiju, i bilježi među ostaloga, isto tako, Khatib al-Baghdadi, al-Faqih, al-Mutafaqih, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kad smo već kod imama Tabarija, i ovo zaključimo, bi idnila i ta'ala, u predgovoru ovoga djela, Ihtilafu al-Fuqaha, ili razilaženje islamskih pravnika, se navodi tamo da su ga Hanbelije, braćo moja draga, maltretirale. Hanbelije maltretirale. U rivajetu se navodi da su mu kuću srušili. Ja ovo nisam uzeo zdravo za gotovo, vjerujte mi. Istraživao sam podatak i vratio sam se na El-Bidaje Nihaje od imama Ibn Kathira. Moraš provjeriti podatak. Odnosno, vratio sam se na 310. godinu po Hidžri, godina u kojoj je umro imam Tabari. I gdje se bilježi u El-Bidaje Nihaje njegova biografija. To je 12. tom sa tahkikom kod mene Abdulkadir Arnauta. I kaže tamo Ibn Kathir da su mu Hanbelije nanijene zulum. I ovaj govor dolazi od, između ostaloga preko, Ibn Huzejme. Ibn Huzejme, onaj koji smo malo prije spomenuli da je rekao za Abada da je, kaže, njegov govor je, kaže, istinit, ali kaže, on je optužen za heretizam. Sumnjam njegov bi. Ibn Huzejme je vraćao autor Šuljenog Sahiha. Kod mene u dva velika zvona. Koji je mefkul, kako se kaže, izgubljen. A kažu, kad bi se pronašao, bilo bi najveća hadijska zbirka. Samo dio je pronađen do sada. I čuveni je autor djela koji se zove Kitabu Tevhidi, u dva toma. Vi ste čuli za Kitabu Tevhidi od Muhammed ibn Abdul Wahhab, ali tako? Ne znate da je to djelo isto tako napisao Ibn Huzejme koji ima umeta, sa istim nazivom. I gdje govori o Tevhidu, i govori o sifatima i tako dalje. Ima umeta. Kaže se između ostaloga, dolazi ga rivajet preko njega, da su Muhambelije u Bagdadu zabranili dersove. I zabranili su svijetu da dolazi kod njega da uči. Zbog čega, braćo? Zato kaže što u ovome dijelu svoje Ihtilaf al-Fuqaha ili razilaženje islamskih učenjaka i pravnika nije spomenuo imama Ahmeda. Nije spomenuo. Spominje Ebu Hanifu, spominje Šafi, spominje Malika, spominje Selija. Spominje Zaju, Ahmeda nigdje ne spominje. I ovi koji s tijeko slijede, šta su radili odmah? Dedir. I on navodi Ibn Kathir u El-Bidaje Nihaje. Mi ćemo, inša Allahu ta'ala, nastaviti bi'idni Allahi ta'ala u nedjelju i dotaknut ćemo se tematike o onome što smo otpočeli u prošlom predavanju po pitanju, jer je došlo pitanje da se pojasni stanje Rafidija ili Šija, kako je, a mi ćemo govoriti samo ono što se nalazi kod Ibn Tejmije i Muhajman Džemzije po ovome pitanju. I također ćemo spomenuti govor, zato što je došlo pitanje, po pitanju stava Ibn Tejmije o klanjanju iza onih koji su nomatari. Jer je brat jedan došao i rekao da mu šalju poruke i tako dalje, da Ibn Tejmije smatra ovako, smatra onako, a vidjet ćete, braćo, kad budemo tu iščitavali i tumačili, da je zaplakat. Da je zaplakat. Ekulu kao bihada, u astagfirullahi wa lakum.
ima neko pitanje.